Ruski mediji opširno izveštavaju o pucnjavi u školi broj 88 u Iževsku, koja se nalazi u Ruskoj republici Udmutriji u centralnoj Rusiji. Na terenu su raspoređene službe hitne pomoći i policije, a stigao je i Aleksandar Brečalov, predsednik ove republike. Kako prenosi agencija RIA Novosti, napadač je otvorio vatru u školi tokom nastave i ubio 9 osoba, među kojima su 2 radnika obezbeđenja, 2 učiteljice i 5 dece. Broj poginulih u napadu na školu u ruskom gradu Iževsku porastao je na 15, uključujući 11 dece, saopštili su ruski zvaničnici. Istražni komitet Rusije utvrdio je da je u pucnjavi u školi u Iževsku povređeno 39 osoba. Od toga je ubijeno 15 ljudi, među kojima 11 dece i 4 odraslih. Povređene su 24 osobe, među kojima 22 dece i 2 odrasle osobe. Motiv napadača koji je sebi oduzeo život nije poznat. U međuvremenu istražitelji Ruskog istražnog komiteta su utvrdili identitet napadača na školu u Iževsku. Radi se o Artemu Kazancevu, rođenom 1988. rodom iz grada Iževska, koji je završio tu školu. Proučava se ličnost napadača, njegovi pogledi i okruženje, proverava se njegova privrženost neofašističkim stavovima i nacističkoj ideologiji, navode vlasti. On je izvršio samoubistvo, prenose ruske agencije, prenosi Alo RS.